Prva ljudska bića razvila su se mnogo prije od ljudi iz doline rijeke Omo, prije otprilike 4 milijuna godina. Bili su mnogo sličniji majmunima od nas. Zatim se razvio niz različitih ljudskih vrsta. Postupno im se povećavao obujam mozga i bolje su se prilagodili životu u afričkoj savani. Mi smo posljednji u tom nizu, Homo sapiens ili moderni ljudi.